su firma brine o društvu u okolini i ovo je samo jedan od projekata koje naša firma na, mogu da kažem, na europskom ili svjetskom nivou radi. Mi smo ovdje u Srbiji odlučili da hoćemo nešto da napravimo za deca i onda smo ušli u kontakt sa različitim općinama. Subotica kao jedna od prvih općina nam pružila pomoć i podršku i u zajedničkom trudu i saradnji smo napravili dječje igralište. Znači, naša firma se ne bavi različitim projektima, recimo neko kratko vreme, godinu dana. Mi stvarno imamo ambiciju da bukvalno u čitavoj Srbiji napravimo nekoliko igrališta. Samo dolazi zimski period, ne možemo da se time bavimo, ali mi nekako planiramo definitivno narednih 3-4 godina da se bavimo samo ovim projektom. I pored toga, ako ćemo imati priliku i za nešto drugo, sigurno smo spremni da pokrenemo. Pre svega želim da se firmi Bajzov zahvalim na ovoj vrlo značajnoj donaci. Donacija je vrlo vredna, ona iznosi preko 3 miliona dinara i sa udruženim sredstvima od strane grada iznosi od pola miliona dinara. Evo, mi smo danas u prilici da otvorimo jedno prelepo igralište koje se nalazi na odličnoj lokaciji, ne samo da se radi o frekventnom mestu blizu šetališta Radijalac, ne samo da se nalazi u gusto naseljenom delu grada, nego se ovo igralište nalazi u blizini osnovne škole, što garantuje da će ona biti upotrebljivana i tokom celog dana. Ovo je odličan primer udruživanja javnog i privatnog sektora i ozbiljnog pokazivanja društvene odgovornosti ove firme, jer realizacijom ovakvih životnih malih, ali značajnih projekata dokazuje se upravo ozbiljnost i perspektiva ove firme. Grad je obezbedio pola miliona dinara za zemljene radove, za iskop, za ivičnjake, za temeljne stope ovih spravica. Radi se o 7 sprava, deo je za mlađu decu do 6 godina, a 3 sprave su za stariju decu. Kao što vidite, uradili smo i na mobilijaru, urađene su nove klupe, novo osvetljenje, što samo znači da će ovo biti jedno od centra okupljanja, da kažemo, dece i njihovih roditelja. Nadam se da ćemo sa ovom kompanijom društveno odgovorno nastaviti u narednom periodu saradnju, jer ovaj projekat je realizovan na radu svih naših sugrađana, posebno najmlađih. Potpuno bezbedan i siguran način